Jočer je održana deveta redovna sjednica općinskog vijeća Lukavac. Početak sjednice obilježile su česte pauze koje su slijedile zbog zahtjeva kluba vijećnika stranke demokratske akcije da se u dnevni red naknadno vrsti tačka donošenja odluke o razrješenju upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac i imenovanja privremenog upravnog odbora. Tako su vijećnici za usvajanje dnevnog reda potrošili 3 sata i 22 minute. Sa prvobitno predviđenog obimnog dnevnog reda od 19 tačaka povučene su 3 tačke i to razmatranje prijedloga i donošenje odluke o izmenama i dopunama odluke o osnivanju općinskog pravobranilaštva, razmatranje prijedloga i davanje saglasnosti na pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o unutrašnjoj organizaciji općinskog pravobranilaštva Lukavac i razmatranje i osvajanje izvještaja o radu i finansijskom poslovanju za 2016. i plan rada sa finansijskim planom prihoda i rashoda javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac, a u isti naknadno uvrštena sporna tačka oko koje se vodila diskusija i potrošena više od 3 sata do donošenja odluka o razrešenju upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Doma zdravlja Lukavac i imenovanja privremenog upravnog odbora. Tako je dnevni red od 17 tačaka u konačnici usvojen sa 17 glasova za, 10 protiv i 3 suzdržana. Radni dio sjednice je nastavljen razmatranjem i usvajanjem izvoda i zapisnika sa sedme redovne sjednice općinskog vijeća održane 8. maja 2017. godine i 8. redovne sjednice općinskog vijeća održane 19. maja tekuće godine. Nakon usvojenog izvoda i zapisnika razmatrana je radna verzija zakona o dopunama zakona o porezu na prometne pokretnosti i prava i davanje mišljenja na isti. Smatrajući da bi predložena izmjena radne verzije zakona o porezu na promet bila novi udar na džepove građana, vijećnice su jednoglasnim izjašnjavanjem protiv predložene radne verzije zakona, što je i stav komisije koja isti razmatrala i stav kantonalnog ministarstva financija vezanog za radnu verziju zakona o dopunama zakona o porezu na prometne pokretnosti i prava. Sjednica je nastavljena razmatranjem periodičnog izvještaja o iz za budžeta općine Lukavac za period 1.1. do 31. marta 2017. godine. Obrazloženje tačke je iznio je Zuhdija Hrvatović, šef općinske službe za budžet i financije. Tromjesečni izvještajni period se odnosi na period privremenog finansiranja. U tom periodu, prema obrazloženju Hrvatovića, na snazi je bila odluka o privremenom finansiranju a dozvoljeno izvršenje rasvoda izdataka do iznosa od 2.512.464 konvertibile marke. Za tri mjeseca tekuće godine ostvareno je manje prihoda za 18% u odnosu na isti period prethodne godine. Na ovakvo ostvarenje je, kako je navedeno u izvještaju, uticalo nedovoljno ostvarenje poreznih i neporeznih prihoda, kao što su između ostalog naknada za GGZ, renta sa 50% manjim ostvarenjem, tekući kapitalni grantovi sa 95% manjim ostvarenjem i drugo. Rasudi izdaci prate realizovane prihode koji su u prvom kvartalu ostvareni gledano u procentima 8% u odnosu na godišnji plan, dok je ostvaren u odnosu na prvi kvartal prethodne godine manje za 21%. Periodični izvještaj o izvršenju budžeta općine Lukava za prva tri mjeseca usveni je bez diskusije jednoglasno. Predmet rasprave vijećnika na jučerašnjoj sjednici bio i nacrt utvrđivanja prijedloga odluke o javnim parkiralištima na području gradske zone Lukavca. Istom se određuju javne i ostala parkirališta na području gradske zone Lukavca, uslovi i način njihovog upravljanja i održavanja. Kratko obrazloženje navedene tačke iznio Edin Hamzić, službe za boračko invalidsku zaštitu koji je u obrazloženju sugerisao vječnicima da ne raspravljaju o nacrtu kao nacrtu nego da isti usvoje kao dobar polazni materijal u koji će biti uvršteni svi prijedlozi, sugestije i eventualne primjedbe na javnoj raspravi koji će nadležna općinska služba provesti po pitanju ove tačke. Važnost uvođenja reda kada su u pitanju javne površine prepoznali su i pozdravili vječnici SDPA, a stranke za Bosnu i Hercegovinu, stranke demokratski akcije koji su korektnom diskusijom za govornicom koja je išla u glavnom u istom smjeru složili se da ista može poslužiti za izradu prijedloga i donošenja odluke o provođenju javne rasprave. S obzirom kako smo kazali da javnu raspravu provodi nadležna općinska služba isto je sugerisano da posebnu pažnju posveti organizaciji javne rasprave. Tačka koja je strane vječnika posvećena također značajna pažnja je peta tačka dnevnog reda razmatranje prijedloga i donošenje odluke o finansiranju političkih subjekata koji participiraju u općinskom vijeću Lukavac. Među prvima zgovornicom po pitanju ove tačke obratio se vijećnik DF-a Emir Imamović koji je iznio zajednički stav demokratske fronte. Dosta je bilo ujedinjeni za Lukavac i SBB-a a on je da će ovu odluku podržati uz izmenu da se finansiranje predviđeno za političke partije umanji za 50% tako da bi planirani iznos kojim bi se finansirali politički subjekti bio umanjen sa 35.300 konvertibilnih maraka na 17.000 650 konvertibilnih maraka i ta razlika od 50% usmjerila za stipendiranje učenika i socijalne slučajeve. U diskusiju su se uključili vijećnici iz klubova SDP-a, SDA, liberalno demokratske stranke te s obzirom na različite stavove donesen zaključak da se ista vrati na doradu kako bi se usaglasila mišljenja i donio zajednički stav po pitanju ove tačke. Nakon usaglašavanja stavova vječnika ista će biti data na razmatranje na nekoj od narednih sjednica. Shodno vezanoj za obaveze kupca. Vijećnici su sad 29 glasova za i jednim glasom protiv, podržali 17. tačku dnevnog reda, razmatranje prijedloga i donošenje odluke o prodaji neizgrađenog građevinskog zemlješta u državnom vlasništvu putem neposredne pogodbe, nakon čega je na prijedlog kluba stranke demokratske akcije sjednica prekinuta i ista će biti nastavljena sutra, četvrtak 6. jula sa početkom od 18. sati. Direktan prenos prvog dijela 9 redovne sjednice u programu Radio Lukavca možete pogledati večeras od 20 sati.